Hvala. Hvala. Redovna diskusija, narodni poslanik, gospodin Nebojša Vukanović. Izvolite. Pa vi niste spremili budžet, već ste vi spremili jednu izbornu upku. Ja ću to sada pokazati kako planirate 200 miliona ili 200 maraka po svakom građanu Republike Srpske, ako imate toliko, da iskoristite za kupovinu izbora, izbornu pljačku. Prvo bih pozdravio ministra nepravde, koji ako ništa drugo dobro dežura tu... Molim vas, gospodine Vukanoviću, i upozoravam vas, ne možete se obraćati sa ministar nepravde, sa ministar pravde, tako da budemo korektni. Kad budemo imali pravnu državu i kad budemo živjeli u pravdi, onda će, kad bude bilo pravde u ovoj zemlji, onda ćemo ga zvati ministar pravde. Ali ima jedna poučna, ministre, ovako za vas. Bilo je u Persiji jedan korumpirani sudija i uhvatili su ga da je oslobodio neke kriminalce i ubice. Poučna priča. I onda su ga kaznili tako što su ga osudili na smrt, pa su ga kožu oderali i napravili su stolicu na kojoj se sudi od njegove kože. A njega je naslijedio njegov sin. I svaki put kad bi sjeo da sudi, sjetio bi se svog pokojnjeg oca jer sedi na njegovoj koži. I nije mu palo na pamet da i on bude korumpiran i da neke kriminalce, razbojnike oslobodi. Mi živimo 2000 godina unaprijed. Ali bilo bi dobro ako se, ako Bog da, promijeni vlast. Recimo, da piše, na ovoj stolici sjedio je Petar Đokić i on je osuđen 22 godine zatvora zbog korupcije. Pa na ovoj stolici sjedio je ministar Kasipović, koji je bio slijep na korupciju, dobio je 3 godine. Ja ako budem dio od iduće vlade, predložit ću da, neću vam naravno derati kožu, ali ako se ko od vas osudi, ako Bog da, da se promijeni vlast, da to bude dobro upozorenje. Jer ovo što vi spremate je u najmanju ruku drsko. E, uzet ću na primjer, ovdje nemam ovoga čovjeka koji se predstavlja u javnosti kao ministar privrede. On nije znao kako se šaraf zavrti dok nije veselik postao ministar, on nije kriv. Čavića ste počastili u ovoj vladi tako što ste stavku za nove tehnologije i podrška novim tehnologijama povećali sa 7 na čak 15 miliona maraka. Grantovi ministarstvu privrede da oni daju 15 miliona ili 1,5 miliona maraka godišnje za nove tehnologije. Ma nemoj. Doktoru Đokiću također grantove za posticaj, ne znam, sad ću reći, 950.000 na 2 miliona također grant za podršku privredi. Šta je to? Pa to je vaša kesa koju vi možete ići od firme do firme i reći, evo ti toliko para, toliko mi vrati, ti moraš raditi za mene. Kakav efekt svih vaših grantova do sada? Nula. Pogledajte samo sljedeće stavke. Grantovi u zemlji su 147,5 miliona maraka. Kome grantovi? Znate li koja je to cifra? Pola miliona svaki dan. Imate 10 miliona ostala budžetska potrošnja u slučaju krize sa koronom. Pogledajte kako je, neću ovdje nikad da provociram koleginicu. Ali ona bi mogla da posluži kao primjer sa početka priče Veseli Zeljković na kome su se kola slomila i kome prijeti dugogodišnja robija. Nije mi ga žao jer smo ga na vrijeme upozoravali. I njega i mnoge druge. Ali vi to planirate i dalje da radite. Nije mi niko odgovorio u ovoj vladi zašto je došlo poskupljenja glasa u Republici Srpskoj 1. decembra. Gas Republike Srpske i gas, prirodni gas, sad je Sarajevo poskupio cijenu, sad se objavio račun za 17,79, za skoro 18%. Kako to Srben, da ako je Dodik bio u Moskvi i u Moskvi dobio, bio to Bož Putinom, nikoga nije vidio, pa bio s čelnicima Gazproma i onda glumio Vučića i Vučić dogovorio da nema poskupljenja, on kaže mi nemamo poskupljenja glasa. A ja 7 dana prije odlaska govorim samo ću o tom da priča. I evo on se vratio, nakon 7 dana gas poskupio 18%. Zašto? Ako ste postigli taj dogovor. Dakle, vi za nove zgrade u budžetu dajete 40 miliona maraka. Ste vi normalni? Ja vas molim da vas pitam. U ovako vrijeme krize, u vrijeme kad većina ljudi miliona maraka u budžetu za nove zgrade, još 30 miliona za rekonstrukciju zgrada. A 40 miliona za nematerijalnu proizvedenu imovinu. Šta to znači? Pa to su oni softveri, licence i gluposti na koje bacate pare. Samo pričate digitalizaciji. Pola Republike Srpske nema kanalizaciju, a vi nama 5 godina ovdje u 3 godine sad došlo pričate o digitalizaciji nekakvim reformama i glupostima. Zamlaćujete mase.
prvo napravite kanalizaciju, pola Republike Srpske nema. Treba imalo prije 40 godina, dobili ste pare švedske vlade, raskopali ste, potrošili pare, niste bar vratili staro da valja. Idu u fekalije, u vodu, ne radi. A vi pričate ovdje o digitalizaciji, bacate svake godine 50 miliona. Dakle, ministre nepravde, Republičko javno tužilaštvo, znate koliko ima tu budžet? 770.000 maraka. Gospodine Vukanoviću, 770.000 maraka, gospodine vi ste advokat. Da li je moguće da zemlja sa ovakvom korupcijom daje za Republičko javno tužilaštvo 770.000 maraka budžet, a ministru privrede 15 miliona kesu da ide i da postiče digitalne tehnologije. I hvala. Mi se borimo protiv korupcije. Gospodine, pa to su ludosti. Stanite malo, mogu vam se obratiti. Kad govori predsjedavajući, morate saslušati. Izričem vam opomenu jer ste se sa gospodinu Kasipoviću obratili sa ministar nepravde na što ste upozoreni. A gospodine Petkoviću... I s tim kršite poslovnik. Izvolite, gospodine Petkoviću, kad ja govorim, ja sam na svojoj koži osjetio svu pravdu. Kao i 90% ljudi u ovoj državi. Nema pravde. Kad on bude se borio za pravdu, kad se pokrene. Evo ja sam mu navio 30 primjera. Šta hoće da uradim? Hoće da ga uzmem pod ruku pa da obiđemo sudove i tužilašta, da vide šta rade. Da prisustuje suđenjima. Kod drvena Marija ovdje sjedi, klima glavom i meni odgovori na repliku i on kaže sudstvo je nezavisno. Jeste nezavisno od poštenja i od zakona. Ali je zavisno od mafije. Organizovano je kriminalnih struktura. Pogledajte šta se dešava. Stavljamo povez na oči. 770.000 budžet Republičkog tužilaštva. A tamo neke neznani, besmislene, kaže Zavod za obrazovanje odraslih 1,7 miliona. Pa se ljudi, da se Republičko tužilaštvo ima budžet 3 puta manji od obrazovanja odraslih. 15 miliona kesa ministru privrede koji jedba, Boga mi, on jedva zna doći gdje mu je mjesto da sjedi. Pogledaj za 3 godine njegovu, šta je on izgovorio ovdje, šta je uradio. I njemu koji ne zna ući u skupštinu dajete 15 miliona da dijeli, da glumi deda Maz za godinu dana pred izbore. Ne bi li Čavić prešao cenzus? Džaba mu i 15 i 50 neće preći cenzus. Evo ja vam kažem. Neće ni on ni Đokić. Dosta je više. Budžet je tema. Budžet je tema u kome pripremate pljačku. Ovo je stavku po stavku. Ovo nije budžet, ovo je organizovana pljačka. 150 miliona grantovi, mi ne znamo gdje idu. Glumite, da Cvijanovićki se dali 11 miliona, sad njemu dajete 15. A to važnije od člana predsjedništva. Nek dođe, nek ustane, ministar kaže gdje će je potrošiti. Kakav je način trošenja? Kakva je pravila? On prstom po oku ima pravo da raspodijeli 15 miliona. Ne bi Boga mi da je patrijar. Pa bi sumnjalo njegovo poštenje. Da bez ikakvih pravila on ima pravo da ide i da baca pare po državi. Drugi put ste povećali za plate, recimo sa 18 na 19 za 20 miliona maraka. Pa kaže, zakup Ustavnog suda 142 hiljade, pravite mu zgradu. Povećali ste budžet za zakup također ovome čovjeku koga ste postavili kao pravobranijac. 3 godine postavljam pitanje, čovjek opljačko država 800 hiljada, vi ga državu čovu stavljate da bude pravobranilac. Napravio vilu, Tito, pored Titove, Tito bi se postidio. Kupio stan od Dobra Ćuka u Trebinju, čitav sprat zgrade, 200 kvadrata, 150 da ne pretjeram. Odakle? Ja kad se parkiram, moram podnijeti račun za parkiranje. Kad popravljam mjenjače, još nije gotovo, moram mjesec dana se priča o kvaru na mom autu. Sve transparentno. Čarape i kajš kupim odakle. A pravobranilac prodao kuću u termoelektrani uz 800.000 uđe bidelje živi u njoj. I nema odgovora 3 godine. Postavi ministarstvu pitanje, neće da odgovore poslaniku. Juče postavljam pitanje za ove nabavke koje ovdje krijete, 40 miliona, meni kaže, čitaj evanđelje, kaže, strpi se. Nisam ja ispovjednik i sveštenik da vas ispovjedam, no da položite račune. Do godine ste planirali, pogledajte samo otplatu dugova dok mi nije isteklo. Ovo je godina, izborna godina za otplatu, servisiranje dugova 699 miliona. Čim prođu izbori, 23. milijardu i 165 miliona. Skoro pa duplo. Hoćete da nam ostavite kad dođemo svaki mjesec u godini 100 miliona da plaćamo vaše dugove. I kad postavimo pitanje, kažu nemoj ga nazvat ministar nepravde. To je laskanje. To je... Sve vas, ne znam kako bi vas čovjek nazvao.
Samo ste se raspodijelili za duži koliko kome treba. Evo Đokiću toliko, ovome koalicijom partneru. Ima li ovdje postaje pitanje, Stamandić, koliko je uzeo para, milion maraka Zeljković? Kome je dijelio te pare? Vrijeme, hvala. Replika, ministar, gospodin Anton Kasipović. Hvala vam lijepo, gospodine potpredsjedniče. Zahvaljujem svakako i na observacijama uvaženog gospodina Nebojše Vukanovića. Ali moramo razjasniti stvari. Razumijem da postupate poslovnički. Meni ništa ne smeta dok mi se uvaženi narodni poslanik obraća, lično mi ne smeta, personalno mi ne smeta, kad mi se obraća sa etikecijom ministar nepravde. Sve do trenutka dok ne govori o ministarstvu nepravde. Personalno razumijem. Na to se neću posebno osvrtati, ali želim upozoriti na neke stvari. Je li problem ovdje što se odobravaju sredstva Republičkom tužilaštvu? I ja mislim da ne bi to trebao biti problem. Smatram da je ključno pitanje u stvari šta mi ovdje radimo. Da li razumijemo temeljnu postavku, a to je podjela a prema Ustavu, vlasti na parlamentarnu, na sudsku i na izvršnu. Ja vas molim još ovog puta. I nikad više u ovoj Narodnoj skupštini o tome neću govoriti. Ljudi, prestanite suditi u ovoj Narodnoj skupštini. Moram vam reći, iako moguće da izađem iz prostora koji mi je namijenjen kao ministru pravde, nije idealno mišljenje ni nekih drugih onama koji ovdje radimo u drogadalstvu vlasti. Tolerancija koju pokazujemo, utičući bitno, direktno i rigidno na druga dva stuba vlade, trebala bi zabrinuti i Republiku i Narodnu skupštinu. Na lične uvrede se neću osvrtati. Svoj posao radim na najbolji mogući način i do trenutka dok onaj ko me je postavio na ovu dužnost ili ja sam ne shvatim definitivno da nije vrijedno na ovaj način raditi. Hvala vam lijepo. Povreda poslovnika, narodni poslanik gospodin Nebojša Vukanović. Član 261. Vladu u Narodnoj skupštini predstavlja predsjednik. Ako ga nema, vladu može predstaviti član vlade kojeg odredi vlada. Tražimo da radi u zakonu, ne da sudimo. I da se poštuje podjela vlasti na izvršnu, zakonodavnu i sudsku. Hvala. A na jedan čovjek o svemu gospodine da odlučuje. Gospodine Vukanović, ne možete koristiti repliku. I da je vjedi selektivna pravda da jedne gospodine kasapite, Vukanović, a da drugima hvala. Se ja ne... Ne možete koristiti repliku. Vladu predstavlja potpredsjednik, gospođa Golić, također i gospodin Kasipović.